Jedina kompanija na državnom nivou Elektroprenos BiH proživljava teške dane. Umjesto da se političari okrenu deblokadi ove kompanije, oni su se okrenuli onome što ih najviše interesuje, a to je njegova dobit. Poruka iz Brisela glasi: ispunite sve što ste obećali i ne dirajte novac Elektroprenosa. 3. februara na Skupštini akcionara, to su dva entiteta, dogovoreno je 6 zaključaka koji su trebali dovesti do poboljšanja u Elektroprenosu, ali to je bilo sve što su zapravo i uradili. Obavezali su se da će utvrditi procenat kapitala, što i nije teško i nije neka tajna, ali ni to nisu uradili. Jedina stvar u koju su krenuli punom parom bila je izmjena zakona o osnivanju kompanije, tačnije člana 17, koji onemogućava podjelu dobiti kompanije u periodu od 10 godina. Ali ni to nisu uradili, kao ni izmijenili odredbe statuta kompanije, koji također predviđa da se sva dobit u 10-godišnjem periodu isključivo može koristiti za ulaganje u obnovu mreže i objekata Elektroprenosa. Obavezali su se također i da će formirati stručnu radnu grupu koja će dati svoje mišljenje o stanju u kojem se nalaze objekti 110 kV mreže, odnosno trafostanice. Imena ljudi su odavno poznata, ali nikada nisu sjeli za isti sto. Očito interesa dva premijera u ovome nije bilo. Obavezali su se i da će smijeniti upravu i upravni odbor, što nisu učinili, a o imenovanju generalnog direktora nove uprave i upravnog odbora ne treba trošiti ni riječi. Dovoljno je reći da su već odavno poznata dva imena kandidata za generalnog direktora, a to su Matan Žarić i Nemanja Petković, ali da još uvijek niti jedan nije imenovan. Jedan od zaključaka Skupštine akcionara bila je i revizija poslovanja od 2006. godine, ali ni to nije urađeno. I u nastavku dnevnika govorimo o Elektroprenosu. BiH gost našeg večerašnjeg dnevnika, poštovani gledaoci, je gospodin Erdal Trhulj, ministar energije, rudarstva i industrije Federacije BiH. Dobar vam večer i dobro nam došli. Dobro večer. Evo, gospodine Trhulj, vratili ste se iz Brisela. Vaš kolega iz Republike Srpske kaže da su sva pitanja, odnosno problemi, riješeni i da su ljudi u Briselu zadovoljni. Je li to tačno? Tačno je to da je Brisel dao vrlo jasne preporuke šta treba uraditi u narednom periodu. Ako ministar Kovačević ispoštuje te preporuke, svi problemi će biti riješeni. Evo, dakle, poruka iz Brisela je jasna. Koji je sljedeći korak kada je u pitanju Elektroprenos i evo kada će se podijeliti njegova dobit? Pa mora biti jasno i gledaocima i državljanima Bosne i Hercegovine da raspodjele dobiti ne može biti dok se ne urade preporuke iz Energetske zajednice Evropske komisije. Prvi zadatak bi trebao biti da se u naredne 2 sedmice održi sastanak 2 akcionara, to su 2 premijera entitetskih vlada, 2 resorna ministra entitetska i državni ministar gospodin Šarović, da se ove preporuke koje su date definišu jasni rokovi do kada treba uraditi i negdje krajem godine ili početkom januara, pošto pada Božić, da se dođe ponovo u Brisel i prezentuju rezultati ovih mjesec dana šta se uradilo. Evo, kada će biti formirana nova uprava i novi upravni odbor? Pa to je isključivo u nadležnosti 2 akcionara, odnosno 2 premijera. Znam da je bio proveden konkurs još od zaključaka iz februara, međutim konkurs je poništen. Ministar Kovačević je rekao da tu prvu tačku mogu raditi do kraja ove godine. Znači, održati skupštinu akcionara i implementirati tu tačku, vjerovatno postavljanjem vršilaca dužnosti, pošto je suviše kratak rok, znači da se raspiše konkurs i legalno je da se postave vršioci dužnosti dok konkurs bude u toku. Evo, u prilogu smo vidjeli 6 zaključaka, niti jedan nije ispunjen. Kada će se ispuniti ovi zaključici sa Skupštine akcionara Elektroprenosa? Je li to isti taj rok koji navodite do nove godine, odnosno iza nove godine? Pa nije rok za ispunjenje zaključaka do kraja godine, jer nije realno očekivati da se ova tri preporuke ispune. Tri su preporuke smjena uprave upravnog odbora, revidovani finansijski izvještaj kompanije i plan investiranja za period od 10 godina. To su 3 preporuke i to treba biti jasno svima da to da se uradi zaista treba određeno vrijeme. Da li je to 6 mjeseci ili godinu dana, te kada se to ispoštuje moglo bi se pristupiti raspodjel dobiti koja će se utvrditi. A zašto nije ispoštovano od februara? Zato što nije bilo raspoloženja. Vrlo često
iz entiteta Republike Srpske kažu da resorno ministarstvo u federaciji nije uradilo to i to i tako dalje. Osnovni kamen, gledalci moraju znati spoticanja, je statut elektroprenosa, jer u svim pokušajima implementacije ovoga entitet Republika Srpska je kroz izmjene statuta pokušao da vrati kompaniju entitetske granice. Kad god smo rekli da to nije dogovor, da se kompanija neće vraćati u entitetske granice, da su preporuke energetske zajednice da kompanija bude državna kompanija. Tu se zaustavljale sve aktivnosti i to je jedan od osnovnih razloga zašto se nisu implementirali zaključak. Da li ste zbog toga dobili neke opomene? Evo, da li su mogli tako reći, da li je bilo oštrog tona u Briselu kada je u pitanju elektroprenos? Pa, bilo je oštrog ton. Ne mogu reći da su to bili da je to bio oštar ton. U par nekih navrata Evropska komisija je vrlo jasna i vrlo jasno je rekla da energetski sektor ne znači toliko energetskom sektoru jugoistočne Evrope i Evropske unije, da mi njima i nismo toliko neophodni koliko su oni nama neophodni. Naš je izbor da li ćemo ostati izolovani od ostatka Evrope u energetskom sektoru i zbog toga su i bili vrlo jasni i precizni s ovim preporukama da se to treba uraditi, da se jedinstvo kompanije treba da održi, jer jedino ovakva kompanija organizovana na državnom nivou zadovoljava konstitutivnost sva tri naroda u Bosni i Hercegovini. Da li ovo znači da neće uopće biti podjele dobiti elektroprenosa ili je to samo pitanje roka? Vidite, prvo ne zna niko kolika je dobit elektroprenosa. Mm-hmm. Vidjeli ste da se u raznim sporazumima i pričama govori o 100 miliona dobiti, 150 miliona. Ono što je Evropska komisija jasno istakla na ovim razgovorima, da ukoliko je 100 miliona dobiti u proteklom periodu elektroprenosa, znači da se prave jasne greške na štetu građana Bosne i Hercegovine, jer ovo je regulirana kompanija koja ima čisti monopolistički položaj i to znači da su građani Bosne i Hercegovine kroz cijenu struje oštećeni bili ovolikom dobiti. Zato ne vjeruju da postoji tolika dobit. Iz tog razloga je neophodno uraditi revidovane finansijske izvještaje da se vidi da li je zaista tolika dobit i zato nema raspodjele dobiti dok se ovi poslovi ne obave. Gospodine Trhulj, hvala vam najljepša što ste bili gost Dnevnika TV1. Hvala i vama.